U ovom uključenju razgovaramo sa Janom Crvenicom iz nevladine organizacije NVO Pčelica, koji organizuju ove nedelje, nedelju djece. Jano, dobro jutro. Evo, recite nam, danas organizujete akciju čišćenja koja je u okviru dječje nedelje, to se zove i Eko patrola. Koje mjesto je predviđeno za ovu akciju i kako je osmišljena sama akcija? Dobro jutro. NVO Dječji edukativni centar Pčelica već 11 godina obilježava dječju nedelju i danas smo povodom petog dana odlučili da održimo eko patrolu sa djecom iz vrtića, sa kojom ćemo, odlučili smo da čistimo okolinu njihove predškolske ustanove kako bi im bilo urednije i naučili ih da paze svoj prostor. A o kojem vrtiću je riječ? U Podgorici vrtiću. Recite mi, sutra će biti održana manifestacija za Igrajmo zajedno, kako je ona osmišljena, ko ima pravo da učestvuje i gdje će biti održana? Sutra je manifestacija za Igrajmo zajedno i one, na njoj će drugari moći da učestvuju u turniru u igri Ne ljuti se čovječe. I prijave su za taj turnir počele juče, a traju do subote, do sutra. Zatim su mogućnosti da učestvuju u raznim radionicama koje će biti spremne za njih, ali i da prisustvuju u kulturno-umjetničkom programu. Zato pozivamo sve drugare u 17 časova u novom krilu Big Fashiona, bivši City Mall, da nas se pridruže da zaigramo zajedno. Spomenuli ste da su prijave u toku, na koji način mogu zainteresovani da se prijave? Na svim našim portalima, NVO Pčelica, NVD Pčelica, na Instagramu, TikToku, Facebooku, ali i preko broja telefona, isto piše na Facebooku. Vi i u nedjelju imate isto tako jedan događaj humanitarne akcije. Kako je on osmišljen i na koji način ćete pomoći, da kažemo, ugroženo stanovništvo? U nedjelju smo za kraj naše dječje nedjelje odlučili da napravimo tu humanitarnu akciju na kojoj ćemo zajedno sa našim pčelicama obzbiditi kutije sa prehrambenim proizvodima našim najugroženijim članovima. Ovaj dječje nedjelje počela u ponedjeljak, imali ste razne manifestacije, koje su to i kako su one protekle? Znači, počeli smo 21. oktobra i u ponedjeljak smo počeli sa djecom iz osnovne škole Vuko Jović u Danilovgradu sa našom pričaonicom. Zatim smo utorak imali Niste sami radionicu na kojoj je psihološkinja iz ekonomske škole iz Podgorice držala radionicu o vršnjačkom nasilju ovim učenicima iz 7. razreda Milorad Musa Burzan škole u Podgorici. I u sridu smo prvacima Milorad Musa Burzan škole. Zajedno sa njima smo održali saobraćajni čas na koje su djece mogli da regulišu saobraćaj, da zaustavljaju vozače, da provjeravaju zajedno sa policajcima da li su ispravni vozači, ukoliko jesu, dijelili su im jabuke kao nagradu i limun kao kaznu. To je baš divna manifestacija i divno osmišljeno. Da li u narednom periodu imate neke projekte koje bi mogli da najavimo, koje su važne za naše mališane, možda i u nekim drugim gradovima širom Crne Gore? U narednom periodu, kao što sam pomenula, imali smo pričaonicu u Danilovgradu, imamo je i u Podgorici, a uskoro ćemo imati i u opštini Zeta. A 31. oktobra za Noć vještica imamo manifestaciju u tržnom centru Mola Montenegro i pozivamo sve naše drugare da dođu da nam se pridruže na maskebalu. Hvala vam što uljepšavate djetinjstvo našim drugarima. Hvala.